Srpski član predsjedništva Milorad Dodik prijavio se u tužilaštvo BiH da bi, kako je naveo, izbjegao da neko drugi podnosi prijavu protiv njega zbog dopuna krivičnog zakonika koje je nametnuo visoki predstavnik. Tužilaštvo BiH već je zaprimilo nekoliko prijava, među kojima i prijava protiv novinara naše medijske kuće Branimira Đuričića. Novinari i pravni stručnjaci iz Republike Srpske i Srbije poručuju da se nametnutim zakonom guši sloboda govora. U danu kada su na snagu stupile sporne i nametnute odluke visokog predstavnika Valentina Incka, predsjednik Skupštine opštine Srebrenica Ćamil Duraković poslao je prvu prijavu u tužilaštvo BiH. Duraković je spornim ocijenio tvit novinara Radiotelevizije Republike Srpske Branimira Đuričića, koji je iznio neslaganje sa izmjenama krivičnog zakona. Kao predstavnik Udruženja novinara Republike Srpske, politikolog i novinar, smatram da imam pravo da preispitam sve sudske odluke i da apsolutno ne mogu da ostanem nijem na pokušaj nametanja zakona i uskraćivanja slobode mišljenja. Visoki predstavnik u ostavci Valentin Incko, koji BiH napušta za dva dana, predvidio je i zatvorske kazne za nepoštovaoce njegove odluke. Bošnjački politički predstavnici pozdravili su potez Incka, a tužilaštvo BiH već je zaprimilo nekoliko prijava. Oni bi kaznili sve Srbe. Jednog dana vjerojatno je rješenje da se mi sami svi prijavimo, svih nas milioni nešto koliko ima ovdje tužilaštvo, pa da vidimo šta će onda zaraditi. Sam sebe prijavimo, evo kaže šta sad hoćete. Evo, ja sam to već sinoć uradio. Da ne bi bilo orgijanije da spatio tu lažnu priču o multietičnosti, o suživotu i tako dalje. Evo, ja sam sam sebe prijavio da me ne prijavljivali muslimani. Na nametnuti zakon, ali i krivičnu prijavu protiv novinara Radiotelevizije Republike Srpske ostala su nijema BiH novinarska udruženja, koja su se ranije zdušno zalagala za slobodu misli. Predsjednik Udruženja novinara Republike Srpske Daniel Simić poručuje da je slučaj novinara javnog servisa pokazao da je širenje straha i cilj nametnutog zakona. Branimir Đurčić je izabran zato što je s jedne strane novinar i urednik Radiotelevizije Republike Srpske, s druge strane zato što je funkcioner unutar Udruženja novinara Republike Srpske, tako da se jako zgodno namjestio za tu ulogu u kojoj oni pokušavaju tuženjem određenih poznatih osoba i uglednih novinara da preplaše ostatak javnosti i da onda na taj način izazovu onaj efekat koji su željeli postići nametanjem tog zakona. Prijava podnesena protiv Đuričića obesmislit će nametnuti zakon, poručuju predstavnici Udruženja novinara Srbije. Sloboda govora ne može biti ugrožena i ugašena. Nametnuta odluka visokog predstavnika predstavlja udar na demokratiju u izvornom obliku, poručuju novinari. Ako se ovakva tvrdnja, kakva je Branimirova, može proglasiti krivičnim delom, onda je to zakon protiv kog se mora boriti svim sredstvima, jer je to stvarno zabrana elementarne slobode govora. Dužnost je novinara da u takvoj situaciji testira namjere zakonodavca i da sebe ponudi kao primjer na kom će se utvrđivati postoji li još uvek sloboda govora u Bosni i Hercegovini ili ne postoji. Svako, a posebno novinar, ima pravo na slobodu govora, na slobodu mišljenja, na preispitivanje nekih odluka, pa makar i sudskih. I mislim da je ova izmjena krivičnog zakonika u stvari Pandorina kutija koja nudi, odnosno koja stvara mnoge opasnosti da ljudima bude jednostavno ugroženo pravo da promišljaju, da kritikuju. Pravnici ističu da je nametnuta odluka visokog predstavnika u suprotnosti sa Ustavom BiH, ali i Evropskom konvencijom o ljudskim pravima. Nametanje različitih razmišljanja kroz ovakav jedan nametnuti zakon definitivno da ne predstavlja tekovine savremenog civilizacijskog načina ponašanja. Pravo na slobodu govora daje i član 19 opšte deklaracije o ljudskim pravima. Riječ je o načelima i dokumentu usvojenim prije 73 godine.